Gasovod ukupne dužine nešto više od 109 km. Početak je u okolini Niša, u naselju Čamurlija, a završetak je na samoj granici Srbije i Bugarske, na jedan kilometar severoistočno od graničnog prelaza Gradina. Sam gasovod, osim cevovoda, koji je glavni deo, sadrži i određene objekte koji služe za opsluživanje i za dalje distribuciju gasa. Između ostalog, tu imamo glavne merne regulacione stanice. Na ovom potezu imamo četiri glavne merne regulacione stanice: Niš, Bela Palanka, Pirot i Dimitrovgrad. Oni služe za dalje distribuciju gasa prema potrošačima. I tu imamo prelaz sa pritiska od 55 bara na 16 bara koji ide dalje u tu mrežu prema naseljima koje je i pokrivene. Jedan vrlo važan objekat na trasi je glavni razvodni čvor Knjaževac, koji se nalazi na nekih 19 km od nulte tačke. I on ujedno predstavlja i početak budućeg magistralnog gasovoda MG12, kojim će se istočna Srbija napojiti gas. Ovo je glavni objekat merno-regulacione stanice, ovo je pomoćni objekat toplarnica. Gasovod ide, produžava ovom trasom prema granici sa Bugarskom, a ovde, posle nekih 200 metara, skreće i idemo ispod puta, ide podvušivanje ispod puta i nastavljamo prelazimo sa druge strane i idemo prema početku trasa. Narednih 10 dana kad dođemo tamo krajem avgusta, već ćemo moći da vidimo ovde. Očekujem da bude objekat, da. Objekat je prizeman, nije zahtevan, bitna je oprema koja se nalazi u njemu, tako da mi očekujemo da sve to bude vrlo brzo.